12-godišnji Viktor Panić pokazao se kao najbolji među 22 učesnika šahovskog turnira u Tesliću. Do prvog mjesta Panić je došao bez poraza, a ljubav prema šahu, kaže, nastala je u porodičnom okruženju. Volim zato što je to jedna viteška taktička igra. Najviše volim da se družim sa drugarima, a šak sam počela igram zato što mi je mama rekla: Viktore, dođi da ti pokažem jednu igru. I tako sam počela da igram šah. Prema riječima 9-godišnje Anje Radonjić, također učesnice turnira, za dobru partiju potrebna je koncentracija, a igranje šaha, ističe, može da pomogne i pri rješavanju matematičkih zadataka. Za matematiku da bolje razmišljamo i također juče sam bila na mjesteca, neki zadatak bila postavila, ja sam ga riješila na teži način i učiteljica mi je dala 5 i onda je rekla šahistinja jedna. Turnir je organizovao šahovski klub Mat, iz koga poručuju da su zadovoljni kako odzivom na turnir, tako i kvalitetom odigranih partija. Ovo nam je prvi Grand Prix turnir, imamo u vidu još ukupno šest turnira da napravimo, gdje ćemo na kraju sabrati sveukupan plasman učesnika. Imali smo 22 učesnika danas, odziv je bio fantastičan. Imali smo šahiste i šahiskinje iz Teslića i iz Doboja. Šahovski klub Mat u prošloj godini osvojio je prvu ligu Republike Srpske, te se trenutno nadmeće u Premier ligi Bosne i Hercegovine, a cilj je, kažu, kvalitet igre zadržati na visokom nivou.